Bosnu i Hercegovinu zasigurno čeka prilično dug put da im vrata Evropske unije budu potpuno otvorena. A da se to desi, prvo se trebaju zauvijek zatvoriti vrata OHR-a, jer sa kancelarijom visokog predstavnika nigdje ne možemo. Od momenta ovog sada, evo kad mi razgovaramo, do punopravnog članstva Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju sigurno će doći dan kad će OHR otići. Kad će to biti, vidjet će. I ministar inostranih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak i izvjestilac Evropskog parlamenta za BiH Kristijan Dampreda slažu se u očekivanju da BiH u narednim sedmicama sa 33 radne grupe završi posao pripreme odgovora na upitnik Evropske unije. Da od tih nekih 20-25 hiljada stranica se dotjera materijal koji bi bili odgovori spremni, da ih nakon toga politički verifikuju Savjet ministara Vlade Republike Srpske i Federacije i da nastavimo sa tim putem, jer nisu dovoljno samo političke poruke, potreban nam je i vrlo snažan taj tehnički i operativni napredak u stvarima koje su pred nama. Ministar Crnadak apelovao je na sve u BiH da iskoriste iskrenu i snažnu podršku od evropskih institucija, ali i pojedinih zemalja članica Evropske unije. Proces evropskih integracija veoma je složen i svi treba da budu što više uključeni u njega, istakao je Dampreda. On je naveo da je zakon o akcizama jedan od sastavnih zakona reformske agende, očekujući da će se i tu naći kompromisno rješenje, ali prije svega neophodno je dostaviti odgovore na EU upitnik. Uvjeren sam da svi nadležni i odgovorni akteri zaista mogu da doprinesu u velikoj mjeri ovom procesu i popunjavanje odgovori, odnosno odgovori na pitanje iz upitnika će predstavljati jedan odlučujući korak za ovu zemlju u njenom procesu EU integracija i nema razloga da se ovaj proces odgađa, jer sam uvjeren da u Bosni i Hercegovini postoje resursi i kapaciteti da se na ovo pitanje odgovori i to je zaista u interesu građana ove zemlje i nadam se i uvjeren sam da će u narednih par sedmica Bosna i Hercegovina biti u prilici da da odgovor, kredibilne odgovore Evropskoj komisiji. Izvjestilac Evropskog parlamenta za BiH Kristijan Dampreda sastao se danas i sa predsjednikom Narodne skupštine Nedeljkom Čubrilovićem te članovima Odbora za evropske integracije u parlamentu. Kako je najavljeno, sutra bi trebao razgovarati i sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom.